Mladen Radinović 2016. godine upustio se u preduzetničke vode s idejom da osvoji crnogorsko tržište najsavremenijim GPS softverskim rješenjem za nadzor, kontrolu i analizu voznog parka. Njegovu ideju kao uspješnu prepoznao je investiciono-razvojni fond, uz čiju pomoć je Radinović danas, 7 godina kasnije, postao uspješan preduzetnik i vlasnik kompanije GPS Montenegro. Ima posla u Crnoj Gori već nekih 7 godina, od 2016. godine, i do sad smo stekli lidersku poziciju na tržištu i brojimo preko 7.500 vozila ili preko 800 korisnika. U svemu tome nam je pomogla financijska podrška i investicionog razvojnog fonda Crne Gore, uz pomoć koje smo veoma brže se razvijali u financijskom dijelu i napredovali i ulagali u kompletan razvoj samog softvera. Uz posjedovanje sistema, kako pojašnjava Radinović, pored kontrole kretanja i upravljanja vozilom, GPS Montenegro svojim klijentima nudi i veliki broj dodatnih benefita koji utiču direktno na poboljšanje produktivnosti i efikasnosti poslovanja kompanije. Tim GPS Montenegro kompanije, koji čini 7 zaposlenih sa dugogodišnjim iskustvom u oblasti fleet managementa, uvezao je u Crnu Goru tehnologiju koja se primjenjuje u najrazvijenijim zemljama svijeta. Naša kompanija trenutno broji 7 zaposlenih. Po nekom planu u budućnosti planiramo da taj broj raste, povećava se kao kompletan razvoj same firme kako napreduje, a imamo još nekih 10 eksternih partnera koji rade na održavanju samog sistema i podrške kompletnog softvera. Korisnici njihovih usluga su kompanije iz različitih oblasti koje posjeduju jedno ili više vozila u svom voznom parku. Radinović napominje da je GPS Montenegro izuzetno zadovoljan rezultatima saradnje sa investiciono-razvojnim fondom, te da svima koji planiraju da se oprobaju ili su već u biznisu, preporučuje partnerstvo sa IRF-om. Mi smo korisnici već treće podrške IRF-a. Ranije su bile na nekim kraćem periodu, sada ide već na dužem periodu i to nam jako koristilo iz razloga što, kao što sam pomenuo, iz finansijskog dijela veoma brže ide i razvijanje samog biznisa i svega, i tu smo zahvalni investiciono-razvojnom fondu na kompletnoj podršci. Uz dalju saradnju sa investiciono-razvojnim fondom, izvjesno je da će kompanija GPS Montenegro i u budućnosti nastaviti svoj rast i razvoj, te da će ostati lider na našem tržištu kada je u pitanju GPS tehnologija. Dosadašnje iskustvo u saradnji sa investiciono-razvojnim fondom Crne Gore je jako pozitivno. Zadovoljni smo i, kao što sam već pomenuo, dosta nam je pomoglo i planiramo u budućnosti da nastavimo saradnju i svakako predlažemo i preporučujemo i drugim firmama da koriste sredstva.